Fudbalski klub Radnički je u ovom prelaznom roku pojačao svoj tim sa mnogo novih igrača. Prvo pojačanje belih je Miloš Ožegović, 28-godišnji defanzivni vezni igrač koji dolazi iz ekipe Napredak iz Kruševca. Osim Napretka, Ožegović je nastupio i za Radnik, Donji Srem, Mačvu, Jagodinu, Vikingur i Dinamo Vranje. Pojačanje u veznom redu je Jovan Velev, 20-godišnji Nišlija koji je u prethodnoj sezoni nastupio za Borec Veles iz Makedonije. Timu se priključio i golman Rastko Šuljagić, koji dolazi iz ekipe Javor Ivanjica, a koji je već bio u Radničkom u sezoni 2019-2020. Šuljagić je igrao i za Crvenu zvezdu, Štutgart, Bačku, Inđiju, Rad, Dnjepar i Olimpik Sarajevo. Ekipi se ponovo vraća i Piroćanac Luka Vasov, 22-godišnji desni bek koji dolazi iz Dubočice, a pre toga je igrao i za ekipu Sopot. Belima su se priključila i braća Miloš i Đorđe Kukolj, 22-godišnje krilo i 19-godišnji bek, koji su nastupili za Radnički i Sremske Mitrovice. Miloš je također nastupio i za ekipe Dobanovci, Bežanija, Partizan i IMT. Andrej Jakovljević novo je pojačanje na poziciji desnog beka i dolazi iz ekipe Javor i iz Ivanjice. 20-godišnji Jakovljević je nastupio i za Vojvodinu, kao i za tim Brodarca do 19 godina. Beli su trenutno 13. na tabeli sa 10 bodova, a u narednom 10. kolu Prve lige Srbije fudbalski klub Radnički u subotu dočekuje ekipu Zemun. Utakmica je zakazana za 15 sati.